بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Večeras uz Allahu dželle ve ala dozvolu imamo komentar 30. hadisa iz poznate zbirke 40 Nevevijevih hadisa, zbirke u koju je Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala nastojao da spomene sveobuhvatne hadise, hadise koji govore o cjelokupnoj vjeri ili o bitnim segmentima naše lijepe vjere, dini Islama. I onaj koji je pratio ovdje lično ili preko nečega drugog, ili ko poznaje te hadise od ranije, vidio je da doista je li i ispunio se taj nijet, ta namjera imama Nevevija rahimehullahu ta'ala. I Allah najbolje zna, kažu islamski učenjaci, da najvjerojatnije zbog toga i ovih 40 hadisa su najpoznatiji. Preko 70-ak dijela ili više, preko 120 dijela je napisano na ovakav način. 40 hadisa, poznato vam je, li spominje se u raznim citatima, iako su svi oni slabiji i ne mogu se pojačati, međutim, pojedini islamski učenjaci su radili po tome, dakle, o vrijednosti skupljanja i dostavljanja ovome ummetu 40 hadisa Allahovog poslanika, alejhiselam, pa su mnogi krenuli. Prvi od njih, Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, koji je u svojoj zbirci sastavio 40 hadisa, skupio 40 hadisa o džihadu. I nakon njega dolazili su drugi, pisali. Tako je i Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala sastavio ovu svoju zbirku od 42 hadisa, radi lakšeg izgovora kaže se 40 hadisa, i u njemu je spomenuo te sveobuhvatne hadise. I Allah najbolje zna, kažu učenjaci i komentatori koji su se bavili komentarom ovih hadisa, da možda upravo zbog toga lijepog odabira, zbog tih hadisa, da je ovo djelo i ostalo prisutno i ostalo je li najpoznatije među takvim djelima. Pa i večerašnji hadis, 30. hadis, je od takvih hadisa zasigurno. Kaže Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala an Ebi Thalebet el-Hušeni, Jurthum ibn Nashir radijallahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, inna Allahe ta'ala farada fara'idha fela tudayi'uha. وَحَدَّ حُدُودًا فَلَا تَعْتَدُوهَا وَحَرَّمَ أَشْيَاءَ فَلَا تَنْتَهِكُوهَا وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ رَحْمَةً لَكُمْ غَيْرَ نِسْيَانٍ فَلَا تَبْحَثُوا عَنْهَا. Dakle, prenosi se od Ebu Thalebeta el-Hušenija, Džurthuma ibn Nashira radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: doista je uzvišeni Allah propisao farzove. Doista je Allah naredio, propisao farzove, pa ih nemojte zapostavljati. I doista je Allah odredio granice, postavio granice, pa ih nemojte prekoračivati. I doista je Allah određene stvari učinio haramom, strogo zabranjenim, pa nemojte narušavati te Allahove zabrane. A propis o nekim stvarima Allah je prešutio, nije zaboravio, već je prešutio iz milosti prema vama, pa nemojte izraživati te propise. Dakle, doista je Allah propisao fardove, nemojte ih zapostavljati. Postavio granice, nemojte ih prekoračivati. Neke radnje učinio strogo zabranjenim, pa ih nemojte narušavati, te Allahove zabrane. A propis o nekim stvarima je prešutio iz milosti prema vama, ne iz zaborava, pa nemojte ih istraživati. Kaže Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala da je hadis hasen, da je hadis dobar, čućemo. I da ga bilježi Imam Darekutni i drugi. Prije svega Ebu Thaleb el-Hušeni radijallahu ta'ala do sad se nije pojavljivao među dosadašnjim prenosiocima ovih 29 hadisa.
Ovo je plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji je poznat po ovom svome nadimku Ebu Salebe el-Hušeni. Oko njegovog imena, imena njegovog oca razilaze se islamski učenjaci. Čak Hafiz ibn Hajar rahimehullahu ta'ala i pored svoga ogromnog znanja iz hadisa i prenosioca hadisa i knjiga koje je napisao, na osnovu tog svog znanja nije se mogao odlučiti za njegovo ime. Čak, dakle, spominje 40 mišljenja kako mu je bilo ime, ime njemu i njegovom ocu. Poznat je po svome nadimku. Nije poznat po svome imenu. Zato kažu i takako je čudno kako se Imam Nevi rahimehullahu ta'ala odlučio za ime Džurthum ibn Nashir, kad učeniji ljudi od njega nisu mogli, poput Hafza ibn Hadžara i drugih, nisu mogli, dakle, da kažu tako moje ime, jer je bio poznat po svome nadimku, po svojoj kuniji. Kažu da je došao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam pred bitku na Hejberu. Pred bitku na Hejberu i primio islam i učestvovao u bitci na Hejberu i Allahov poslanik alaihi salatu wasallam dodijelio mu je plijen iz te bitke. Nakon toga Allahov poslanik alaihi salatu wasallam poslao ga je u njegovo pleme da poziva i pozivao je svoje pleme u islam i odazvala se određena skupina ljudi, je li primila islam, došla Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Spominje u biografiji kada mu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dodijelio plen sa Hajbera da je Ebu Salebe el-Hušeni rekao Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam dodijeli mi tu i tu parcelu zemlje u Šamu. A Šam nije za Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam nije tad bio osvojen. Dodijeli mi tu i tu parcelu u Šamu. Pa kaže, Ebu Salebe, to još nije oslobođeno, nije osvojeno. Kaže, oslobodit ćemo mi tu zemlju. I to će biti naše. Pa je poslanik alejhi salam rekao, kad se oslobodi, taj dio zemlje pripada Ebu Salebe tu Hušeni. I to je i oslobođeno, to je, je li osvojeno i taj dio parcele pripao je Ebu Salebe tu Hušeni. Kažu da se od njega prenosi 40 hadisa. Dakle, su učenjaci hadisa preko njega hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam zabilježili 40. Spominje se pred smrt zanimljiv događaj da je rekao, da je govorio, kako prenosi od njega Ebu Zahir i drugi, da je rekao, obraćao se ljudima, rekavši, molim Allaha da me ne usmrti kako usmrćuje uglavnom ljude. Da ne umrem u običajnom smrti, neko ovdje, neko ondje i slično. Pa je umro na seđdi. 75. godine po hidžri umro je na seđdi. Kaže se to veče kada je klanjao noćni namaz na veče, klanjao i umro na seđdi, da onog momenta, tako spominju u njegovoj biografiji, onog momenta kada je umro, kćerka, curica mu se probudila, spavala s majkom. Probudila se, pa je upitala gdje je babo. Majka rekla, u svojoj musalli, u svojoj sobi gdje uobičajeno klanja. Pa ga je ona stala dozivati, nije se odazvao, otišla je da provjeri i našla ga je mrtvog na seđdi. Dakle, dova mu se u Kabula primila. Dakle, 75. godine po hijđri umro je na seđdi. Kaže Imam Nevi da ga bilježi Imam Darekutni i drugi, od tih i drugi mnogi su ga zabilježi, Imam Hakim, Bejheki, Imam Tabarani u mnogim svojim dijelima, Ebu Nuaym i mnogi drugi. I kaže Imam Nevi da je hadis dobar. I bilo je učenjaka pored imama Nevija, Ibn Sam'ani, koji ga također ocijenio dobrim. Bilo je čak učenjaka koji su ga ocijenili vjerodostojnim, Imam Hakim, poznate su njegove jeli, ocjene, često vjerodostojan hadis. Ali dobar dio učenjaka je ovaj hadis osporio i rekao da je hadis slab. Prigovorio ovom hadisu. I spomenuli su određene, dakle, nedostatke u hadisu. Da postoji prekid, da Mekhul nije čuo da je Ebu Salebe el-Hušenija. Također kažu da ove riječi preče je da nisu riječi poslanika alejhi salacom, već su riječi Ebu Salebe el-Hušenija ili čak Mekhula ili slično. Današnji veliki muhaddis, učenjak u hadisu Abdullah Sa'd, hafizahullahu ta'ala, kaže hadis ne može biti vjerodostojan. Hadis ne može nijukom slučaju biti vjerodostojan, niti mogu biti ovo riječi Allahovog poslanika, alihi salaca. Međutim, hadis se prihvata i radi se po njemu, jer hadis govori o čemu govori Kur'an. Sadržina hadisa, tu sadržinu hadisa, drugi hadisi potvrđuju. Ko je taj koji propisuje? Allah.
Allah je propisao farzove, Allah je propisao harame, odredio harame, Allah je postavio hudude, granice, odnosno šerijatske kazne. I poznato nam je da je iz Kur'ana, znamo da je Allah prešao preko određenih radnji. Nije spomenuo propis. I bio je, jel tako, bio je hadis, koji hadis? O zabranjenosti ili pokuđenosti mnogobrojnih pitanja. Koji hadis? O postavljanju mnogobrojnih pitanja. Deveti hadis. E, govori dakle o sličnom. O čemu govori ovo? Nemojte istraživati. Ono što je prešućeno, prešućeno iz milosti, zato nemojte istraživati. Tako da učenjaci i šeh Albani, rahimahullahu ta'ala, u pojedinim svojim dijelima ovaj hadis je ocijenio slabim, dok, na primjer, u valorizaciji tahavijske akide od Ibn Abiliza, komentara tahavijske akide, ocijenio je hasen li gajrihi. Dakle, dobar zbog nečega drugog, odnosno zbog upravo tih šarijetskih tekstova koji potvrđuju njegovu sadržinu. Tako dakle da se može ovim hadisom, ako Bog da, dokazivati. I o važnosti ovog hadisa govorili su islamski učenjaci i dovoljna je sadržina o važnosti ovog hadisa. Najbolje govori. Dakle, propisano su farzovi i u našoj vjeri postoji nešto što je strogo naređeno, što se ne smije ostaviti, što se ne smije zapostavljati. Postoji nešto što je strogo zabranjeno, što se ne smije dirati, naprotiv tome se ne smije približavati. Allah je taj koji određuje sankcije, koji određuje hudude, koji određuje šerijatske kazne. To ljudi ne mogu raditi. Niko to ne smije prekoračiti. Onoliko koliko je Allah odredio, toliko je. Niko to od nas ne smije činiti. I Allah subhanahu wa ta'ala je nešto iz svoje milosti prema nama prešutio, ne zaborava. Jer وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيَا, kako kaže جَلَّ وَعَلَا u suri Merijem, tvoj gospodar ne zaboravlja. Allahu subhanahu wa ta'ala to ne dolikuje. Allah subhanahu wa ta'ala zna sve ono što je bilo i što će biti i ono što ne postoji da postoji kako bi jeli bilo. Allah sve zna. Njegovo znanje nije kao naše znanje. Njegovom znanju nije prethodilo neznanje, niti njegovom znanju slijedi zaborav. Ne, kao što je kod nas. Allah subhanahu wa ta'ala sve zna. Njegovo znanje je sveobuhvatno. Ja'lemu ma khalfahum, ja'lemu ma bejne idihim, o ma khalfahum. Jel tako, zna ono što je ispred i što je iza njih. Stoga su, dakle, islamski učenjaci, gledajući na tu sadržinu hadisa, rekli da nema nijednog sveobuhvatnog hadisa kakav je ovaj hadis. Nema nijednog hadisa da sam zasebno obuhvata sve propise, kao što je hadis Ebu Salebe tel Hušenja. Jer o nečemu je govoreno ili nije govoreno. Ako je govoreno, onda je to ili fard, ili je haram, ili je između toga dvoga, odnosno pokuđeno ili preporučeno. Tako dakle da je ovaj hadis itekako važan. Dakle, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, inna Allahe ta'ala farada fara'ida, fela tudaji'uha. Doista je Allah propisao fardove. Fard je stroga obligatna dužnost. Postoje dvije vrste fardova, je li tako? Postoji fard ayn i postoji fard kifaje. Fard ayn jeste stroga obligatna dužnost svakog pojedinca. Ono što je naređeno svakom pojedincu i za tebe ne može neko drugi to da čini pa da spadne grije. Fard kifaje jeste stroga obligatna dužnost zajednice. Neko od zajednice i zajednice muslimana da to čini, grijeh spada sa svih ostalih. Fard je ono što je Allah dželle vala strogo naredio, što ako se uradi ima se nagrada, ako se ne uradi ima se kazna. Odnosno zaslužuje se kazna. Po vjerovanju ehli sunnete al džemata. Fard jeste ono što ako se uradi ima se nagrada, a ako se ne uradi zaslužuje se kazna. Mu'tezile kažu obavezna je kazna. Ne, mi kažemo zaslužuje se kazna. Opet Allah hoće li kazniti, neće kazniti, to je njegova stvar. فَلَا تُدَعِعُوهَا, i nemojte ih zapostavljati, nemojte zapostavljati fardove. Bio je ovdje prethodni hadis. Bio je ovdje prethodni hadis, 29. hadis koji govori o vratima dobra, koji govori, jel tako, došao je Muaz ibn Džebel i rekao Allahov poslaniče, ukaži mi na djelo koje će me uvesti u džennet ako ga budem radio. Pa su spomenuta pet temelja islama spomenuta. Allah nam je propisao, stavio obavezu nakon šehadeta namaz, zekat, post i hadž, stavio obavezu farz da bismo ušli u džennet. Allah nam stavio obavezu namaz da bismo mi ušli u džennet.
To je Allahova milost. I nemojte zapostavljati, to ćete u džennet, držite se ovih fardova. Allah nam nije propisao, stavio obavez da se mi patimo, da se mi mučimo. Ne, da uđemo u džennet. Allah voli da uđemo u džennet, da uživamo. Zato kaže, فَلَا تُضَيِّعُوهَا, nemojte ih zapostavljati, već ih se prihvatite kako treba. Onako kako Allah traži, kako je Allah zadovoljan, tako ih činite. Zatim kaže, dalje poslanik alejhi salatu vesselam, وَحَدَّ حُدُودًا فَلَا تَعْتَدُوهَا, i postavio je on granice, odnosno had u fikhu jeste šerijatska kazna. Allah je propisao za određene prijestupe kazne i nema to niko od nas. Kao što Allah propisuje fardove, kao što Allah je taj koji nešto čini strogo zabranjenim, isto Allah dželle vale postavlja granicu, had, šarijatsku kaznu. I to niko od nas ne smije propisivati od sebe. I neke, dakle, stvari je učinio strogo zabranjenim, a nemojte ih narušavati, odnosno nemojte se čak tim haramima ni približavati. Ovaj hadis do sudnjega dana važi. Kur'an govori o ovome. Kur'an je do sudnjeg dana. Živ bio, mogu li se jesti oni što imaju emulgatore 471, 474, 478 i slično. Takva su pitanja stalna. Šta ćemo sa onim koji u sebi imaju životinskog želatina, hoćemo li jesti? Naši prethodnici na koje se često pozivamo i kažemo ehli sunne, ehli sunne, selef i ostalo su ostavljali halale. Ibn Omer radijallahu anhuma kaže, između mene i harama želim da bude 70 halala, da postavim 70 zastora od halala, da ne bih upao u haram. Da ne bih upao u haram. A kod nas, pa gdje ću ja jest, šta ću ja jest? Dva sahata ja provedo u trgovini prebirajući brojeve, moraš jest to. Gdje ću ja sad kupiti crveno meso? Moram jest crveno meso. I slično, sve se vrti. Zato nikad mi selef nećemo sustignuti, nikad mi ashabe nećemo sustignuti. Često kažem, zapamtili su mnogi tu moju izreku, između nas i ashaba je jedan pedalj. Ovo blizu, jesmo malo sutra blizu, taj pedalj je ovaj. Taj pedalj je ovaj. Kod nas je samo na jeziku, a kod njih je bilo duboko u srcu. Kod njih je bilo vjera duboko usađena u srcu. Nisu se nimalo dvoumili. Zabranjeno, zabranjeno. Allahu poslanik ne radi, ne rade ni oni. Poznato mi je. Poslanik strgnuo prsten i bacio ashabu kada je vidio zlatni prsten. Kada je poslanik sallallahu otišao, kažu mu ovi uzmi, pa prodaj, utopi. Kaže, ne, ono što je poslanik skinuo, ova ruka nikad više neće uzeti. Ko to? Nema priče. Dolazi naredba na pokrivanje, kad dolazi? Na veče, na jaciji namazu objavljuju se ajeti o pokrivanju žena. I ashabi se vraćaju u kućama, uče ajet usput da ne zaborave. Da bi rekli svojim suprugama, na veče, na jaciji, one odmah trgaju platna i prave sebi hidžabe. Dobro, do sabaha ima još 4-5 sati. Sad, odmah. Promjena kible, poznato nam je kako je bila promjena kible. Čudan skroz događaj. Znači, promjena kible nije ovako malo, u lijevo ili u desno, već za 180 stepeni. Pa imam bio na ovoj strani, treba sad da se okrene na ovu stranu. Kada su čuli ashaba, a bili su u namazu, ashab došao, odškrinuo vrata, vidio oni klanjaju i dalje prema staroj kibli. Kaže, svjedočim, prizivam Allaha kao svjedoka da sam klanjao s poslanikom alejhi salatu vesselam i kindio namaz prema novoj kibli, prema Mekki. Pa nisu rekli, aj dobro, čeka da mi završimo sada očefimo, pa ćemo poslije. Nego su se zaokrenuli. I nije problem za žene, je li tako? Nema uvijek, ima problema, ali nema problema sa ženama. A, one su zadnji saf i one su samo se okrenule. Nisu prekidali namaz. I one su se samo zaokrenule. Ali šta je sa muškarcima? I još se kaže da su bili na ruku. Pa su na ruku, muškarci koji su bili prvi saf, trebali bi na ruku da prođu ispred žena. Nisu prekidali namaz.
čuli smo i pokorili smo se. I završeno. A mi, može li ovako, ne može onako. Zato je Alija radijallahu ta'ala rekao, od Allahovog poslanika alihi sallallahu nije prenešeno mnogo znanja. Poput tačka. Malo. Rekao je, poput tačka. Ali su džahili, neznalice uvećali ovu tačku. Pa su došli, šta bih ja morao od vjere? Ne mogu ja, ja sam ovakav, ja sam onakav, de mi reci. Šta moram, šta ne moram. Pa su islamski učenjaci onda počeli da cijepaju. To je to. Između mene i harama želim da bude toliko halala. Neću da se primiče. A mi o sumnjivim stvarima raspravljamo. Nema nama boljitka. Nema nama napretka. Dok ne budemo čitali hadise, dok ne budemo čitali Kur'an kao da se nama objavljuje. A ne, hej, ovo ja li nalijepi. Govori ono u mom tam. A ja sam dobar, ne treba meni, ja sam cel. U mom stanu. Kaže dalje, وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَا رَحْمَةً لَكُمْ غَيْرِ نِسْيَانَ فَلَا تَبْحَثُ عَنْهَا. I prešutio je određene stvari iz milosti prema vama, ne iz zaborava, jer Allahu nije svojstven zaborav, prešutio je iz milosti prema vama. A ono što je Allah prešutio, o čemu nije dao propis, to je dozvoljeno. Ono što Allah nije iznio propis o nečemu, to je dozvoljeno, općenito dozvoljeno. I poznato je da u ibadetu je šta? U ibadetu je zabrana. Ne možeš dolaziti od sebe reći ovo je ibadet, ono je ibadet, ako nemaš dokaza. Mimo ibadeta je sve ostalo dozvoljeno dok ne dođe dokaz da je zabranjeno. Mimo ibadeta je sve dozvoljeno dok ne dođe dokaz da je nešto zabranjeno. Dok u ibadetu je sve zabranjeno dok ne dođe dokaz da je to ibadet. Ne možemo mi reći ovaj zikr je ibadet, onaj zikr je ibadet, ovako se klanja, onako se klanja, nemamo za to dokaz. Moraš da imaš dokaz pa da kažeš što je ibadet i da radiš. Zato su pojedini islamski učenjaci govorili 6 dana ševala, nakon ovog sad blagoslovljenog mubarek mjeseca Ramazana je novotarija. Ne posti se. Nije došao dokaz do njih. Nije došao dokaz do njih. I kaže, kako da ja kažem da ibadet kad nema o tome hadisa koji govori? Nije došao dokaz do njih, kako kaže šejhul islam Ibn Tejmije, rahimahullah ta'ala. Za imama Malika. I nemojte ih istraživati. Dozvoljeno i radi. Ne zapitkuj, ne propitkuj. Kao što vam je poznato, je li da je poslanik alihi salocam, to je bilo kod je li, tog 9. hadisa, spominjao sam taj hadis, da je poslanik alihi salocam rekao i propisujem vam se hađ. Allah vam je propisao hađ fe huđu. Pa obavljajte hađ. Zatim je ustao čovjek i kaže Allahov poslaniče, je li svake godine trebamo obaviti hađ? Pa je šutio. Kaže Allahov poslaniče, je li svake godine? Pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem dalje šutio. Kaže, Allah poznaniče li svake godine, kaže da sam rekao da, bilo bi obaveza, a vi to ne možete. Što pitaš? Da sam rekao da, ko može svake godine da obavi hađ? Ljudi ne mogu, mnogi ne mogu ni jedan put u život. A da sam rekao da, bilo bi obavezno, ko bi to od vas mogao? Zato, dakle, ono što je prešućeno, što nije rečeno, to je iz milosti prema vama, to vam je dato, jeli da konzumirate, to vam je učinjeno dozvoljenim. Pa dakle, poruke i pouke iz ovog hadisa. Jasno kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista Allah je propisao fardove. I Allahu dželle ve ala jedino njemu pripada pravo propisivanja. On je taj koji propisuje. Poslanik alejhi salatu ve selam je taj koji dostavlja. Ono što poslanik alejhi salam dostavi od naredbi i zabrana, to je od Allaha. Ono što poslanik kaže da je nešto naređeno, da je nešto zabranjeno, to je od Allaha. Allah je taj koji propisuje. Bio je hadis 8, je li tako, kad kaže poslanik alejhi salam, umirtu, naređeno mi je. Naređeno mi je. I njemu se naređivalo, jer i on je rob, ali je poslanik. Razlikuje se od drugih robova, od drugih ljudi po poslanstvu. Ali je dakle i on rob. Ništa ne zaslužuje od božanstva. Ništa. Jedini Allah dželle vala je toga dostojan. Pa dakle, jedino Allahu subhanahu wa ta'ala pripada pravo propisivanja fardova, strogih naredbi i strogih zabrana. Zato naši prethodnici selefu salih dobro su čuvali svoj jezik da kažu halal haram, da kažu strogo naređeno, strogo zabranjeno. Osim ono za što je postojao jasan dokaz. A da oni od sebe kažu
govorili bi bolje da se ostaviš toga. Ili bolje, dobro bi bilo da radiš to i to. Ono za što nije postojao jasan dokaz da je nešto haram, da je nešto fard, nisu govorili. Danas fard ti je to. Pa se danas zbog nekih pitanja u kojima se ulema od pamti vijeka razilazi, muslimani se tekfire. Imate otvorena jedna stranica oko hidžaba i oko nikaba, pojedinci tekfire jedne druge zbog nikaba, zbog hidžaba. Oko toga se razišla ulema. Učenjaci pisali knjige oko toga. Uzmi koje hoćeš mišljenje, to je tvoj stav na osnovu dokaza, ali ulema se razišla. Ne možeš poreknuti to razilaženje. Velika ulema napisala knjige, dan danas na te knjige nije odgovoreno. Dan danas. Naši pojedinci koji možda i ne znaju arapski jezik, koji kod sebe trebaju da porade mnogo toga, koji su možda sestre, da ih Allah nagradi, pokrile svoje lice, ali treba pokriti svoj jezik, jeli, svašta radi. Upropaštavaju svoju vjeru zbog toga. Zatim vidimo iz ovog hadisa da se u osnovi vjera dijeli na fard i dijeli se na haram. Dakle, ono što je strogo naređeno i ono što je strogo zabranjeno. Zatim se, dakle, to dalje spušta na ono što je preporučeno i ono što je pokuđeno. Dakle, što je naređeno, što je zabranjeno i što je dozvoljeno. Zatim nas ovaj hadis postiče da čuvamo Allahove farzove. Ne možeš čuvati Allahove farzove dok ih ne naučiš. Trebamo da naučimo, da znamo šta je Allah dželle veala strogo naredio i onda da to čuvamo, da to ne zapostavljamo. Od namaza, šta je fard, od koji su fardovi namaza, misli se koji je namaz fard strogo naređen, svakodnevno, povremeno i slično, od posta, od s tim se treba upoznati kako bismo to čuvali. Zatim hadis upozorava na strogu zabranu prelaska Allahovih granica. Dakle, ono što je Allah dželle veala odredio, što je Allah dželle veala ograničio, što je Allah dželle veala propisao šerijatsku granicu ili šerijatsku odmazdu, kaznu, ne smijemo to prelaziti. Također, ono što je Allah dželle veala zabranio, tome se ne smijemo primicati. Zatim, ovaj hadis govori da je Allah subhanahu wa ta'ala prešutio propis o nekim dijelima. Da neko ne bi shvatio da je od osobina Allaha subhanahu wa ta'ala šutnja. Allah dželle veala na osnovu ovog hadisa se ne može opisati šutnjom. Kada se govori, kaže se, Allah govori kad hoće, kako hoće. Ne može se Allahu subhanahu wa ta'ala na osnovu ovog sekete an ešja. I on je sustegnuo se od propisa o nečemu. Prešutio je propis o nečemu. Dakle, nije rekao propis, a to ne znači, jeli, da Allah subhanahu wa ta'ala šuti kako to pojedini razumijevaju. Mi kažemo, Allah govori kako hoće i kada hoće. Kako rekao, osnova u svim stvarima mimo ibadeta jeste da su dozvoljene sve dok ne dođe dokaz da je to zabranjeno. Kada te neko pita je li dozvoljeno ovo piti, je li dozvoljeno ovo jesti, jeste. Dok ne dođe dokaz da je zabranjeno. Šta ima u njemu? Od čega se spravlja? Pogleda se. Ako ima zabranjenih, onda je zabranjeno. U osnovi je dozvoljeno. Ne može niko reći ovo je haram, dok ne dođe dokaz da ono u sebi sadrži nešto što je zabranjeno. Ne može čovjek sebi da zabrani ovu hranu, onu hranu, ovo piće, ono piće, a nema nikakvih dokaza za to. Dozvoljeno je. Zatim, ne treba istraživati ono što je prešućeno. Islamski učenjaci razilaze da li to važi za sva vremena ili je to važilo samo za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alihi wasallam, jer kada su zapitkivali, došao je ukor da to ne bi, kako kaže poslanik alejhi selam, da sam rekao da, bilo bi obaveza, nema više poslanika. Objava je prestala. Vjera je upotpunjena, nema više propisivanja. Evo, Allah je taj koji propisuje. Niko od ljudi ne može propis izdati, dati novi propis. Slično,
Ha, pa kažu to je bilo samo za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Allah najbolje zna. Također iz ovog jeli hadisa uviđa se Allahova milost. Da Allah dželle velaluhu je milostiv prema nama i želi da bude milostiv prema nama. Ono što nam je dozvolio da to koristimo i da ne tražimo mimo toga nešto drugo. I pravilo iz ovoga hadisa koje se moglo izvući, osnova onome što je Allah dželle velaluhu prešutio, čemu je prešutio propis je dozvoljeno osim u ibadeti. Osnova onome što je Allah dželle velaluhu prešutio, to je dozvoljeno. Ono o čemu nije rečeno, a neko tvrdi da je ibadet, ne može biti ibadet. Nema nikakvog dokaza o ovom namazu, o onom namazu, o ovom zikru, onom zikru, o ovakvom načinu posta. Nema nikakvog dokaza, ti kažeš to je ibadet, treba tako. To ne može biti ibadet. To je naprotiv novotarija. Onaj koji uvodi od sebe i kaže da je to ibadet, a nema nikakve osnove, nema kuranskog ajeta, nema hadisa, nema sličnog, nema analogije nikakve, dakle to je novotarija, to ne može biti ibadet. Mimo ibadeta, ostale stvari, osnova je da je dozvoljeno i to se konzumira. Pitanja za one koji pamte. Ima li neko da je ponovio hadis? Ha? Šta se pominje u hadisu? Farzovi, granice, harami i ono što je prešućeno. Doista je Allah propisao farzove, pa ih nemojte zapostavljati. Doista je Allah odredio granice, nemojte ih prekoračivati. Doista je Allah određene radnje učinio zabranjenim, pa nemojte ih narušavati, nemojte im se približavati. I doista je Allah prešutio iz svoje milosti prema vama određene stvari, pa nemojte se raspitivati njima. Hadis prenosi Ebu Salebe el-Hušeni, a kako je rečeno, bilježi imam Darekutni, imam Bejhek, imam Taberani i drugi. O važnosti ovog hadisa govori njegova sadržina, jeli, i da je to hadis koji je jedan jedini hadis koji je svojom sadržinom obuhvatio cijeli islam. Cijeli islam se dijeli na farzove, na harame i ono što je dozvoljno. Iz farzova poslije se proizilaze ili ono što je preporučeno ili iz harama ono što je pokuđeno. Zašto nam je Allah prešutio određene propise? Iz zaborava, šutnje, iz milosti prema nama. Hajmo 5 koristi iz hadisa. Prvo, Allah je jedini koji propisuje, niko drugi. Ideš redom i obaveza čuvanja fardova, tako. A ne možemo ih čuvati dok ne naučimo. Pa hadis govori o učenju, postiče nas na traženje znanja. Čuvanje Allah i granica. Nezapitkivanje onome što nam nije rečeno. Harami. To je pravilo. To je ovo pravilo koje je bilo 600 pitanja. Da je ibadet. I osnova u drugim stvarima da je dozvoljeno sve dok ne dođe dokaz da je zabranjeno. Dobro, to je to.